Dobroveče, počinju vesti. Prema informacijama koje su izneli CESID i Ipsos, do 17 časova na teritoriji Republike Srbije glasalo je 45,1% upisanih birača. Trenutno se i na teritoriji opštine Stara Pazova odvija glasanje na 53 birališta na kojima pravo glasa ima 55.200 građana, a prema najnovijim informacijama do 17 časova izašlo je ukupno 49,85% birača. Jedna od bitnih informacija jeste da ukoliko niste dobili poziv, možete bez istog glasati uz ličnu kartu ili važeći dokument. Prema saznanjima koje je radiotelevizija Stara Pazova dobila iz opštinske izborne komisije, glasanje bez problema protiče i nisu uočene nikakve nepravilnosti. U prepodnevnim satima svoju građansku dužnost obavio je i predsednik opštine Stara Pazova, a naša ekipa bila je na licu mesta. U osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoje biračko pravo iskoristio je i predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović. Da vidim da je dobra izlaznost u odnosu na neke prethodne izbore, pogotovo na referendum, izlaznost je mnogo bolja i radujem se da, eto, da što više građana pokaže svoj stav, svoje mišljenje i naravno koga građani izaberu, odluka građana je najbitnija. Ekipe radiotelevizije Stara Pazova konstantno su na terenu, a u narednim minutima donosimo vam izveštaje iz Vojke, Starih Banovaca i Belegiša. Glasanje u Starim Banovcima protiče redovno, u dobroj atmosferi. Do sada, do 10 časova, imamo, pročitat ću vam podatke, obavlja se na 5 biračkih jedinica i kad su u pitanju rezultati, od ukupno 5.011 birača, izlazno do 10 sati bila je na jedinici 48.165, na jedinici 49.120, na jedinici 50.120, na jedinici 51.63 glasača i na jedinici 52.100 glasača. Ukupno je izašlo do 10 časova 568, znači nešto malo preko 10%. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Za sada nije, za sada sve protiče redovno. I još nam kažite, da li ima onih građana koji nisu u mogućnosti da dođu lično na glasanje, već ekipa mora na teren da izađe? Da, imamo sada prijavljen određen broj ljudi i očekujemo još prijavljenih, pa ćemo izaći na teren. Kako protiče glasanje i koliko ljudi je do sada izašlo? Glasanje protiče u redu, do sada izašlo je oko 15% glasača za ovih 2 sata. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Nepravilnosti nije bilo na biračkom mjestu broj 1. I za kraj, kažite mi da li ima nekih ljudi koji nisu u mogućnosti da dođu lično da glasaju? Za sada imamo prijavljeno oko 22 glasača koji moraju da glasaju van biračkog mjesta. Izbori protiču u najbolje mogućem redu, nema nikakvih problema. Izlaznost je nekih 35%, izašlo je 1395 glasača od ukupnog broja 3986 do 13 časova i 30 minuta. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Nema nikakvih nepravilnosti do sada. Koliko ima osoba koje su se prijavile da moraju od kuće da glasaju? Mislim 80-ak ukupno da ima, kod kojih komisija je izašla na teren. Do 14 časova na teritoriji opštine Stara Pazova izašlo je nešto više građana nego u odnosu na izbore koji su održani 2020. godine, kada je izlaznost do 14 časova bila 28%, dok je danas do 14 časova izašlo gotovo 6% više birača. U nastavku poslušajmo i očekivanja građana koje smo zatekli na biralištima. Samo volju građana i za ono što narod vidi da je, a to je, vidi se, ostaje nama i ostaje našoj djeci. Šta očekujete od današnjih izbora? Od današnjih izbora? Puno. Izlazite redovno? Stalno. A vi? Očekujemo puno, samo ne znamo hoće li nam to sve ispuniti što mi očekujemo. Očekujemo da pobedi najbolji. Očekujemo neku bolju Srbiju možda danas. Stvarno ne znam šta bih rekao. Teška vremena dolaze, samo ću to reći. Šta očekujete od ovih izbora? Sve najbolje. Da li redovno izlazite na glasanje? Da, redovno. Kakvoj Srbiji se vi nadate? Boljoj.
Oblačno, mestimično sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Vojvodini su moguće snežne padavine. Temperatura od 6 do 11 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova.